Za sljedeći meč neka se pripreme Slaviša Miodrag, crveni ugao, i Milja Kovačević, plavi ugao. Thank you.
Rek! Ja kuranja. Naša! Vaj! Direkto, prođi, prođi sad! Prođi! Tako je! Stop! Sam pogodi taj desni! Ajde! Stop, jedan dole, i dole! Noga! Vaj! Dole, malo, ište nam i dole, ajde! Noga, noga! Dole, dole! O, još, još! Dani, stop! Jebi ga, zale! Drugi put, da ja gledam, ja pomijem! Ajde! Vaša, dole, noga! Moment, to malo, zale! Tako, još! Bravo, i sad desni, gdje neku bradu. Bradu desni. Alo, pa, stale. A jebe, zbog toga, bravo. Nije li ugao? Odliči se, kuda skura, ova, ne znači. Uže, čita, lopnik, ne pol, lopnik. Maša, kida, low kick, gore ruke, ugat, desni, prijeti. Hoj, desni, direktno. Šta mu jebi, Boga? Desni, Maša. Sljedeći meč na ringu, crveni ugao Slaviša Miodrag, plavi ugao Minja Kovačević. Daj, daj!
Noga vaša, pet, nogu mi vazao! Pet, nogu! Još, kiku! Daj kiku, mate! Daj kiku, jedan! Kiku! Tako je, bravo! Još jedan! Bravo, gotovo! Kraj borbe. Odlukom sudija 2:1, pobjedio je takmičar u crvenom ugu. Sljedeći meč na ringu, crveni ugao Slaviša Miodrag, plavi ugao Miljan Kovačević.